Državčeva Zalče. Ovako poslanica DPS-a Aleksandra Vuković-Kuč vidi Crnu Goru otkad njom upravlja, kako je kazala nelogična parlamentarna većina koju je ujedinila Srpska pravoslavna crkva. Ona je ministarku evropskih poslova Maidu Gorčević pitala kako komentariše prozivku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je kazao da je nakon što je Maja Vukićević iz DNP-a glasala protiv prijema Kosova u Savjet Evrope, otišla sva ustreptala u Prištinu da se izvinjava Amerikancima. Sporno je ponašanje predsjednika Crne Gore, koji na Vučićeve uvrede bespomoćno se osmjehuje, dok ga, naravno, predsjednik Srbije izvrgava ruglu. Sporno je ponašanje vlade Crne Gore, čiji ni jedan jedini ministar i, ne daj Bože, sam premijer nije stao u vašu odbranu. Po protokolu znate da treba da odgovori predsjednik države. Zašto nije odgovorio, to je pitanje za njega. Ono što zaista moram da kažem jeste da odgovorno, pošteno i na najbolji mogući način želim da predstavljam Crnu Goru kao ministarka evropskih poslova u 44. vladi. Komentarišući potom uzdržanost partijskog kolege Vasilija Čarapića prilikom glasanja u Savjetu Evrope, Gorčević je kazala da je on na taj način ohrabrio Kosovo da ispuni međunarodne obaveze. Ministarku prosvjete Anđelu Jakšić Stojanović iz DPS-a su pitali dokle se stiglo sa procesima koje su pokrenuli direktori škola, koje je bivša ministarka prosvjete Vesna Bratić za vrijeme svog mandata smijenila. Nažalost, mogu da konstatujem da u prethodnom periodu nije iskorišćen institut mirnog rješavanja sporova pred agencijom, koji je bio najefikasniji za smanjenje troškova koji će na kraju pasti na teret države. Za ovu namjenu su obezbijeđena sredstva u budžetu od 250.000 eura. Da li će to biti dovoljno ili neće, ja zaista ne znam. Na poslanička pitanja odgovarao je i ministar prostornog planiranja, koji je istakao da o kvalitetu prostornog plana koji je pripremio taj resor dok je na njegovom čelu bila Ana Novaković-Đurović iz URE, dovoljno govori činjenica da je do sada stiglo preko 200 primjedbi. Nadamo se da ćemo sa ovim primjedbama imati jedan jako kvalitetan dokument. Nadamo se da ćemo po završetku javne rasprave imamo jedan dokument koji ćemo uspjeti da ponovo predložimo na vladi i na kraju ga dostavimo ovom visokom domu na odlučivanje najkasnije u četvrtom kvartalu ove godine. Odović međutim vjeruje da će se prostorni plan Crne Gore pred poslanicima naći već u septembru.